Vučić se sastao sa Nemecom i Bilčikom. Iskrena razmena mišljenja. Važan sastanak na Andrićevom vencu. Predsjednik Republike Aleksandar Vučić sastao se danas izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju Bilčikom i članom delegacije parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje Evropske unije Srbije Nemecom. Iskrena razmjena mišljenja sa njima dvojicom o daljem napretku Srbije u procesu eurointegracija, napisao je Vučić na Instagramu.